uvaženi mediji, javnosti, uvaženi ambasadore Evropske unije, predstavnici UNESCO, uvaženi predstavnici kompanije Integral, uvaženi načelnici, saradnici, projekt menadžeru, gradski arhitekta, uvaženi umjetnici grada Banja Luka, poštovana javnosti. Evo, nalazimo se na jednom veoma važnom događaju i trenutku u oblikovanju kulturne, umjetničke scene grada Banja Luka i od toga kako grad Banja Luka u cijeloj Republici Srpskoj, a i Bosni i Hercegovini može da postane centar kulturnih i kreativnih industrija. To u prevodu znači kako jedne ovako poprilično zapuštene prostore, kao što je bilo ovo sklonište i pijaca na ovom gornjem spratu, koju, evo, da javnost ovde može da posvjedoči, decenijama je bilo ruglo i leglo narkomana i pijanica, alkoholičara, i bilo je mjesto koje je bilo opasnost za ovu divnu osnovnu školu Borisav Stanković. I ovo je naselje za nas Banja Lučane, ali i cijelu Republiku Srpsku, veoma važno. U ovoj regiji gravitira samo u ovom naselju gotovo 30.000 građana, u regiji Lazareva, Derviša, Kuljana, pa i da kažemo i dijela podkozarskih sela koje sve gravitiraju prvo i prolaze kroz ovaj dio Banja Luke, oko 50.000 ljudi, što je veće i više po broju stanovnika nego 70% opština, pa gotovo kao nekoliko i gradova u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, što znači da su svi ti ljudi, to treba ovde reći, da bi otišli na neki ples, na neku muziku, na bilo koji događaj iz oblasti kulture, bilo koju predstavu, bilo šta, morali ili pozorište ili film da idu u sami centar grada. Naša ideja je decentralizacija Banja Luke i pravljenje kroz naselje Starčevicu, Lazarevo, Lauš, ali sami centar grada, nekoliko centara gdje će građani u različitim regijama Banja Luke imati svoj prostor za okupljanje, za kreativnost, za film, za muziku i tako redom. Po čemu ovaj centar veoma specifičan i važan? Zato što je ovakav prvi u Bosni i Hercegovini i prvi naravno u Republici Srpskoj. To znači da će svi umjetnici, ne samo u Banja Luci, svi ljudi iz kreativnih industrija koje je film, muzika, video, igrice, produkcija, ne samo reprodukcija, to znači da će se ovdje dešavati proizvodnja kreativnih i kulturnih industrija. U ovakvom jednom centru svi ljudi u Republici Srpskoj, umjetnici, dobit će svoje prve filmske studije, prvi muzički studio koji će moći da koriste potpuno besplatno i da proizvode kulturu i kreativnu ideju koju u sebi dugo već imaju, a nisu mogli kako da izrazi. To znači da ćemo od ovog zapuštenog prostora za manje od godinu i po dana dobiti jedan centar na 4000 kvadratnih metara površine, vrijednosti gotovo 5 miliona konvertibilnih maraka, uz minimalno učešće grada Banja Luka. Ovim putem želim da se zahvalim UNESCO, želim da se zahvalim uvaženom ambasadoru Soreki, želim da se zahvalim Evropskoj uniji sa kojom grad Banja Luka je do sada proizveo desetine miliona maraka projekata. Proizveo i uradio. Iz onih najnužnijih oblasti kao što je vodosnabdijevanje. Sa Evropskom unijom su uradili desetine miliona projekata vodosnabdijevanja, dječjih igrališta, prostora za mlade ljude. Uradili smo neke od najznačajnijih projekata i evo koji se tiču toga da stvaramo jednake ovakve prostore, sredstva da uređujemo naše trgove i najznačajnija mjesta u našem gradu, da uređujemo naš grad, da grafite koji su bili, da kažem, prostori koji su bili neadekvatni, da uredimo, da popravimo i tako redom. Dakle, desetine miliona projekata. Ovo govori da Evropska unija posmatra grad Banja Luku, Republiku Srpsku, a i Bosnu i Hercegovinu u cijelosti, da nam otvara mogućnost da se razvijamo. Isto tako sam, zahvaljujući ljudima i uvaženom ambasadoru, imao priliku da posjetim sa svojim saradnicima nekoliko gradova u Evropi, gdje upravo su kreativne industrije, to želim, one koje povećavaju bruto domaći proizvod jedne zemlje. Kreativne industrije, film, muzika, video igrice i te sve stvari koje su danas veoma važne od zapuštenih prostora stvaraju
ljude i prostore gdje ljudi rade, gdje se ljudi samo zapošljavaju, gdje ljudi zarađuju. I to da kažem ne prosječno, nego daleko iznad prosjeka. Tako da ovaj prostor vrijednosti gotovo 5 miliona na preko 4000 metara kvadratne površine imaće svoj bioskop, imaće svoj prostor za muziku, za predstavu, za okupljanje mladih ljudi. Pa da kažemo i kao dio naše tradicije i prostor za kulturno-umjetnička društva. Zelena agenda, zeleni krov, solarni paneli, samoodrživost i mogućnost da ovaj prostor živi doslovno, da tako kažemo, sam od sebe. Kada saberemo ovaj prostor koji ćemo dobiti, koji će, hvala i arhitektima, hvala urbanistima, planerima, svim onim koji su radili na ovom ovdje prostoru, dobit ćemo jednu od najsavremenijih zgrada i objekata, koji će biti jedan novi simbol ovog grada, koji će biti jedna nova razglednica. Sve to će se nalaziti ovdje, pored osnovne škole, što je za nas veoma značajno, plus ovdje veliko dječje igralište, park, koji je jedno od najvećih koji se gradi u cijeloj Republici Srpskoj. Veoma značajno da ćemo ovaj park ovdje već da završimo 1. septembra, pred početak školske godine, a da ćemo već za narednu školsku godinu da imamo potpuno završeno i uređeno. Uz mostove koje smo ovdje gradili, ulice, trotoare i sve drugo, dobijemo jedan zaista novi multifunkcionalni centar. Ja zaista izražavam zahvalnost. Želim da kažem kroz potpuno javne i transparentne procedure da smo dobili izvođača integralni inženjering, koji sam siguran u potpunosti da će ovo završiti na najvišem evropskom i svjetskom standardu, a poznajući način rada i djelovanja, siguran sam da će biti završeno i prije roka. Veoma je važno da ovdje imamo udružene najbolje umjetnike i kreativne radnike iz Banja Luke i cijele Republike Srpske, najbolje saradnike u gradu Banja Luci, najbolje načelnike i ljude koji na ovom projektu rade, najbolje ljudi uvaženog ambasadora Soreku, koji evo kroz iskustvo rada i saradnje sa Evropskom unijom u posljednjih 12 godina spada u red onih ambasadora koji su zaista ambasadori jedne unije, ali gledajući ravnopravno svaki dio Bosne i Hercegovine. Hvala ambasadoru Soreki na ogromnoj pažnji koju posvećuje Banja Luci. Čak bih rekao na taj način da mi se čini da gotovo Banja Luka se nalazi u najvećoj pažnji gotovo od svih gradova u Bosni i Hercegovini. Ja sam veoma zahvalan za to. Potrudit ću se da kao grad pokažemo maksimalno poštovanje i da to vrijednujemo. Da otvorimo Banja Luku prema Evropi, da sarađujemo. Da kažem uvaženom ambasadoru i njegovim saradnicima da ste uvijek u Banja Luku i Republiku Srpsku i više od toga dobrodošli. Da mnogo to cijenimo. Da želimo da budemo dio integracije, dio procesa saradnje. Da želimo da sarađujemo, da želimo da budemo povezani sa svim ljudima iz kreativnih umjetnosti i kreativne industrije i kulture iz cijele Evrope. Da kupimo dobra znanja, ali da naravno čuvamo ono što je dio našeg identiteta. Da želimo da budemo i da ubrzamo naš evropski put, da želimo da jasno ovdje poručimo da oslobodimo naš put i sve fondove koji mogu pomoći razvoj sve infrastrukture. Da kao mlad čovjek i gradonačelnik drugog najvećeg grada u Bosni i Hercegovini ne mogu da vjerujem da postoje neki, evo da tako se izrazi, matori političari koji baš briga za to da li možemo dobiti 1 milijardu eura, od čega milijarda je za Republiku, milijarda za federaciju, da pravimo mostove, škole i puteve. Želim da ljudi znaju kroz ovaj projekat, da ovaj projekat košta velikih 5 miliona maraka, ali to je veoma malo naspram milijarde koje može dobiti Republika Srpska za zamislite koliko ovakvih centara, ovakvih mostova, ovakvih puteva. Šta je 5 miliona naspram milijardu i da ovo uložimo? I zamislite kada bi to narod vidio. Ili treba da se svađamo, da pričamo neprijateljstvima i bilo čemu i da budemo neko ostrvo. Ja ne želim ovdje da Republika Srpska bude ta vrsta priče i to izolovano ostrvo. Želim da sarađujemo i da kada sam bio u Briselu dobio sam svjedočanstvo svega toga. Da kažu da Dejtonska Bosna i Hercegovina, da Republika Srpska apsolutno neupitna u svemu tome, da Republika Srpska koja zaslužuje svu pažnju i ajde da razvijamo svaki dio zemlje. To su stvari koje su velike i značajne. Zato kroz ovakav projekat ja želim da građani vide konkretno šta to znači. Kada ljudi odu na Starčevicu, oni vide igralište koje smo radili. Kada ljudi odu u 5 dijelova grada Banja Luka, pa gore, uvaženi ambasadore, gdje nismo stigli da odemo zbog mnogo obaveza, Grab, jedno mjesto sa predivnim ulicama, Gomionička i tako dalje,
gore 150 domaćinstava u svom tom dijelu dobilo vodu, upravo zahvaljujući projektima koje smo potpisali. Jel treba to da radimo ili da se neko s nekim svađa, dijeli ili neke važne puteve zaustavlja? Mi ne želimo biti dio toga. I građani Lazareva i cijele Banja Luke kada vide ovih 5 miliona uloženih u ovakav centar, će reći da žele još 995 miliona i tako dalje, gotovo do 1 milijarde sredstava da ulažemo u hiljade ovakvih prostora u cijeloj Republici Srpskoj. To su stvari koje pomažu jedni dobri odnosi. Hvala ambasadoru na saradnji, mi smo pouzdan saradnik i partner da sve ovo realizujemo i hvala da jedan ovakav projekat veoma brzo, već naredne godine, postaje realnost. Moram isto tako reći da dolazak do ovog čina, potpisivanja ovog ugovora, bio je čin rješavanja svih ovdje problema, pa na kraju do postupka rušenja, što nije bilo jednostavno. Sve su to zadaci koje je trebalo uraditi. Nastavljamo dalje i ovo potpisivanje je znak da imamo izvođača, da imamo sve riješene procedure i da u danima koji su pred nama počinjemo da radimo. Hvala vam i neka se razvija Banja Luka i svaki dio Republike Srpske. Hvala. Dobar dan, it's a great pleasure for me to be back once again in Banja Luka for such an important day where culture is the word of the day. Culture has a unique ability to connect people, foster creativity and innovation, and contribute to more inclusive communities. Dobar dan svima, veliko mi je zadovoljstvo da sam ponovo u Banja Luci. Povod je naravno izuzetno važan. Riječ dana nam je svakako kultura koja ima itekako mogućnost da povezuje ljude, da pomaže i omogućava kreativnost i inovacije, jednako tako da osigurava inkluzivnost. I'm very proud that with the youth support of a grant of 1.5 million, Banja Luka will have a new center for cultural and creative industries developments. And this is a concrete contribution from the European Union again. Ponosan sam da uz podršku Evropske unije osigurana su bespovratna sredstva, dakle grant u vrijednosti od 1,5 miliona eura za izgradnju novog centra za razvoj kulture i kreativne industrije, a što samo po sebi predstavlja pokazatelj još jednog konkretnog doprinosa i podrške od strane Evropske unije. This new center will provide a dedicated space where young people, artists, creative professionals can develop their skills, exchange ideas, access monitoring, training opportunities, and connect with partners and networks across the country and, of course, beyond in Europe and in the world. Novi centar trebao bi da omogući namjenski prostor, dakle za sve korisnike, od djece, ljudi iz kreativne industrije, umjetnika, da unapređuju i razmjenjuju svoje vještine, ideje, prostor edukacija i naravno prostor koji otvara mogućnosti za partnerstva i umrežavanje sa svojim kolegama i partnerima, ne samo u zemlji, već naravno i izvan granica Bosne i Hercegovine. In Banja Luka today as well, in Republika Srpska, across Bosnia and Herzegovina, I had the great pleasure to meet many exceptionally talented people. There are many brilliant artists, young people, creative professionals here in Banja Luka, in Republika Srpska, in Bosnia and Herzegovina, and I'm very proud that the EU once again plays an important role in creating opportunity for them to thrive. Danas evo i u Banja Luci, u Republici Srpskoj, generalno u cijeloj Bosni i Hercegovini imao sam priliku da upoznam iznimno talentovane mlade ljude. Imate doslovno sjajne, briljantne umjetnike, mlade profesionalce i mnoge one druge u ovim industrijama i granama, a ponosan sam i zadovoljstvo mi je da je Evropska unija imala mogućnost da odigra važnu ulogu upravo u omogućavanju svega ovoga u njihovu korist. I welcome the commitment of Mayor Zvane Vuković
is our cooperation also with the local authorities to investing in culture, creativity, and to using the concrete opportunities that the EU makes available for the benefit of the citizens. And I want also to thank UNESCO for our continued partnership and expertise in bringing this initiative forward. Ja također evo pozdravljam i opredjeljenje koje je iskazao i sam gradonačelnik Stani Vuković zajedno sa gradskom upravom u smislu daljih ulaganja u kulturu, u kreativne industrije, u korištenje onih konkretnih prilika, konkretnih mogućnosti koje se nude, koje nudi Evropska unija i naravno hvala kolegama iz UNESCO-a na našem dugogodišnjem partnerstvu i na njihovoj stručnoj tehničkoj pomoći u ovom dijelu. And I'm happy to add that as part of our EU ongoing commitment to cultural life here in Banja Luka, I am pleased to highlight that through the same program, the Youth for Culture project, we are also providing 900,000 euros grant to support the Museum of Contemporary Art of Republika Srpska. Ja ću samo iskoristiti priliku da naglasim u okviru nastavka aktivnosti Evropske unije u smislu daljih ulaganja i podrške kulturnom životu na području Banja Luke i Republike Srpske kroz isti ovaj program pod nazivom EU for Culture. Evropska unija je osigurala bespovratna sredstva u iznosu od 900.000 eura za Muzej savremene umjetnosti. As you can see, these are concrete EU contributions that clearly demonstrate the EU remains the most loyal partner and largest investor in this country. In Banja Luka and across Bosnia and Herzegovina, we are fully committed to supporting citizens realize their considerable potential across many areas. Svi ovi konkretni doprinosi su jasan pokazatelj da Evropska unija jeste i dalje ostaje vaš najlojalniji, najodaniji partner i naravno najveći investitor na području Banja Luke, na području Republike Srpske sa jedinim isključivim ciljem da se svim građanima omogući da iskoriste potencijale sa kojima raspolažu na najbolji mogući način. So I very much looking forward to come back once the space are completed soon and seeing the positive impact that they will have, I'm sure, on the cultural life of Banja Luka and its creative community. Thank you. I evo, ja se radujem da ponovo što skorijem roku posjetim Banja Luku, da se i sam uvjerim u nesumnjivo pozitivne efekte koje će ovaj centar imati na kulturni život i kreativne industrije u Banja Luci. Hvala.